Igor Ćosović je star 27 godina i Zoran Jovanović je star 33 godine. Izdešetani su 26. decembra 1996. godine ispred restorana Franš u Beogradu. Njih dvojica su bili u restoranu. Pri izlasku sačekao ih je maskirani ubica i za nekoliko kratkih rafala izdešetao je Ćosovića i Jovanovića. Njih dvojica nisu imali šanse da se odbrane, iako su bili naoruženi. Ubica je očigledno bio profesionalac, jer Ćosović i Jovanović su pogođeni isključivo u glavu. Posle ispaljenih rafala, ubica je pobegao u nepoznatom pravcu. Igor Ćosović je važio za žestokog momka iz Podgorice. Družio se u to vreme sa žestokim momcima iz Srbije i Crne Gore. O motivima ubistva se samo nagađa. Po jednoj verziji, on se zakačio sa u to vreme najjačim klanom u Crnoj Gori i zato je platio glavom. Ali te priče nisu nikad dokazane. Ubistvo Igora Ćosovića i Zorana Jovanovića ni posle 24 godine nije rešeno.